realna mogućnost da nas doista blokiraju? Mi mislimo da ne, mi smatramo da to ne bi bilo niti dobro. Raspravljali smo o tome i u stranci i na klubu. Radi se zapravo o tome da imate jedan dio zemalja unutar Europske unije koje su jako zagovarale i poštovanje ljudskih prava na granicama i kod zaštite granica. Imate s druge strane Austriju koja je još 2015. godine zapravo inzistirala na vrlo tvrdoj granici bez obzira zapravo na sve ove druge elemente koji se kroz to moraju poštovati. Mislimo da sada oni žele još pojačati tu poziciju, da je ovo taktičko pitanje, taktički potez, a ne nešto što bi zaista ugrozilo ulazak Hrvatske u Schengen. Međutim, moramo reći dakle da ono što mi smatramo je da Hrvatska treba ući u Schengen, ali isto tako da Hrvatska treba ojačati mehanizme nadzora nad provedbom zaštite granice, posebno u smislu zaštite ljudskih prava, zaštite djece bez pratnje i svih onih ranjivih skupina o kojima pučka pravobraniteljica već godinama piše kao o grupama kojima se ozbiljno u Hrvatskoj krše ljudska prava i onemogućuje zapravo pristup sustavu azila.